Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Salatu wassalamu ala rasulina wa nabina wa habibina wa šafina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uvažena i poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, pa Allahu dželešanu, gospodaru i rabu, salat i selam, pozdrav i počast na prvaka svih stvorenja, hajrul huluka, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu plemenitu i časnu porodicu, vrle drugove ashabe, sve sledbenike do dana sudnjega. Allah dželešanuhu i svoje neizmjerne milosti je slao svoje odabranike, poslanike, slao upute i zadnju ili finalnu kao milost svim svjetovima poslao je Kur'an i poslao Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mi dobro znamo da je prva kuranska sura nazvana majkom svih sura i dovom svih dova, sura El-Fatiha. Međutim, svi oni koji imaju u svojim bibliotekama, u svojim kućama, a nadamo se da ih imaju i trebamo imati Kur'ane, kada otvorimo tu plemenitu, lijepu, uzvišenu knjigu, u predgovoru naći ćemo prije sure Fatihe jedan kuranski ajet sure Isra, gdje Allah dželešanuhu nas uči i kaže: Estaizu billah, bismillah, inne hadal Kur'ane yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Zaista i samo ispravnom jedinom putu spasa vodi ovaj Kur'an i donosi radosne vijesti za one koji dobra djela čine, da ih čeka nagrada velika. Zapravo, mi znamo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Inna asdaqal hadithi kitabullah. Najistinitija, najiskrenija, najbolja poruka i riječi jesu riječi Allaha dželešanu, Allahove knjige. I da bi u potpunosti razumjeli, shvatili, olakšali sebi put do ahireta na dunjaluku, uz put uspjeha, onda trebamo prihvatiti, uzeti, pokoriti se svemu onom što Allah dželešanuhu donosi u njegovoj plemenitoj knjizi. Kroz povijest smo mnogo puta čuli da je knjiga najbolji prijatelj i najbolji drug. I mi u to vjerujemo. Međutim, Allahova knjiga, Kur'an, nije obična knjiga i ne može se porediti sa nijednom drugom. Allah dželešanuhu je poslao Kur'an kao zadnju svoju veliku objavu i u njoj ćemo naći odgovore za sva naša pitanja, za sva naša stanja, za sve naše probleme, za sve naše dileme. Jer često puta ih imamo. I imamo ih. Normalno je. Čovjek u životu treba imati prijatelja ili prijatelje. Time olakša sebi svakodnevnicu, ali smo svjedoci da često puta ti dunjalučki naši drugovi, odnosno prijatelji, čak i oni koji su najprisniji i najbliži, ponekad za malu stvar ili mali razlog od onog najbližeg i najprisnijeg prijatelja ili dosta postane najdalji, najudaljeniji ili najžešći dušmani i neprijatelj. Mi ostavljamo često puta Kur'an. Ne družimo se sa njim, ne učimo ga, ne čitamo ga, ne slijedimo ga, ne živimo ga. Ali kada mu god se vratimo, suprotno ovim našim dunjalučkim drugovima, odnosno prijateljima, Kur'an nikada nije ljut.
On nam iznova i svaki puta daje najistinitije, najiskrenije, najplemenitije staze i savjete i prima nas u svoje okrilje. Svjedoci smo, draga braćo i poštovane sestre, da mnogo vremena provodimo ili provodi se uz televiziju, kompjuter, telefone i od upotrebe istih oni su čisti, uglančani, a naši Kur'ani, kitabi, mushafi koji treba da zauzimaju najuzvišenije i najljepše mjesto u našim kućama i našim stanovima, kad budu malo prašnjavi ili prašina zaokupi. Da li je to tako nešto dobro? Normalno da nije. Zašto? Zato taj prijatelj, draga braćo, kako na dunjaluku, još više na ahiretu, na danu kijametskom, na danu polaganja računa, kako Kur'an opet kaže u suri Abese, kada se čuje glas zaglušujući, fa idha ja'ati saha yawma yafirru al-mar'u min akhihi, i kada brat od brata pobjegne, wa ummihi wa bani, pa čovjek pobjegne i zaboravi na oca i na majku, wa sahibatihi wa bani, i od svoje druge i od svoje djece ode i zaboravi. Pa se kaže, obzirom da Ismail alejhi salatu vesselam i Ishak su bili djeca našeg plemenitog i velikog praoca Ibrahima, Halilur Rahmana, kaže se da je najizraženiji instinkt roditeljstva, očinstva bio izražen kod Ibrahima alejhi salama, jer dugo nije imao djecu, pa mu Allah dao sinove Ismaila i Ishaka. Kaže, čak i Ibrahim alejhi salam u momentu će zaboraviti na svoje sinove, na svoje poslanike i pomislit će nema spasa. I pomislit će da je ostavljen i zaboravljen. A Kur'an nas neće zaboraviti, dragi brate i draga sestra. Zato nemojmo i mi zaboravljati i ostavljati Kur'an. Nego ga učimo, slijedimo, živimo i neka on bude zalog i put do uspjeha i ovog budućeg svijeta. Vi znate i mi dobro znamo da također Allah dželešanu kroz primjere najodabranijih i Allahu najdražih i najbližih poslanika nam je ostavio da učimo iz njihovih primjera. Potpuni jedini primjer je Muhammed a.s. I mi smo ispratili mjesec, izašli iz mjeseca Rabiul Evvela. Međutim, svaki naš dan zapravo i sahat bi trebao biti protkan životom, življenjem i slijedjenjem Muhammeda a.s. Lekad kjane lekum fi Rasulillah usfatun hasana. Zato što nam Allah dželešanu uči i kaže, jedini potpuni primjer imate i imamo u Muhammed a.s. Međutim, i drugi su primjeri plemeniti. Primjeri drugih poslanika, pejgambera. Tako da znamo da su njihove dove i njihovi životi najbolje dove i najbolji primjeri života i življenja. Znamo i uzima se dova, to je kuranska, koja je opet vezana za jednog od plemenitih poslanika, Yunus a.s. koji se kaže iz morskih dubina, iz utrobe ribe, iz izgubljenosti samoće obratio nebeskim visinama i taj poziv je uzvišeni Allah dželešanuhu, onaj koji čuje i koji se odaziva, čuo i primio. I zato je ta dova lijepa i lijepo se sa njom doviti, Allahu obraćati. La ilaha illa enta subhanik inni kuntu minaz zalimin. Nema drugog Boga niti božanstva osim Allaha dželešanuhu, a zaista sam ja prema sebi nasilje učinio. To je bila dova Yunus a.s. ali ostavljena i nama. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je nas neizmjerno volio, podučavao, učio. U islamu nema kratica, znate, islam je maraton.
i sveobuhvatni sistem života i življenja. Međutim, ima nekad načina preko kojih lako dođemo do sevapa, pa se kaže za jedan proučeni harf iz te plemenite knjige, družeći se sa tim našim velikim ili najboljim drugom, najplemenitijim, najiskrenijim Kur'anom, Allah dželle šanuhu zbog jednog harfa nas nagradi sa 10 sevapa. Pa se dalje kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, također, afdalu ibadeti ummeti qira'atul Kur'an. Znači, najbolji ibadet mom ummetu jeste učenje Kur'ana. Najbolji ibadet. Također kaže, khayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. A najbolji od vas su oni koji uče Kur'an i podučavaju Kur'an. Također, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, iza ahabba ahadukum an yuhaddatha rabbah falyaqra'u al-Qur'an. Kada neko hoće da razgovara sa svojim gospodarem i Rabbom, neka uči Kur'an. Zato, draga braćo i poštovane sestre, nemojmo biti lijeni. Uzmimo te naše lijepe mushafe i kitabe i Kur'ane sa tih visokih polica, nemoj da ih prašina obuhvati, nego ih učimo, živimo i oni će nas povesti do cilja ovog i budućeg svijeta. Ja molim Allaha dželle šanuhu, onako kako je molio Muhammed alejhi salatu vesselam, dovom Allahumma džalil Kur'ana lana fid dunya qarina. O Allah, učini da nam Kur'an bude drug na ovom svijetu. Ve fil qiyamati shafi'a, a na danu kijameta i polaganja računa da nam bude zagovarač i šefađija, wa ala sirati nura i svjetlo sa kojim ćemo hoditi, wa ala khairati kulliha dalilan wa imama, i da nam bude delil, vodič i imam, onaj koji će nam vodi u svakom hajru i u svakom dobru. Molim Allaha dželle šanuhu da nam Kur'an bude svjetlo u našim prsima, radost u našim srcima i da nam bude rješenje u svim našim problemima i tugama. Allahume amin. Assalamu alaikum.